Raspisana je javna nabavka za rekonstrukciju glavne zgrade Doma zdravlja Trebinje. Predviđena je sanacija fasade, nadstrešnice i zamjena otvora. Sredstva u iznosu od 75.000 maraka obezbeđena su kroz kapitalni grant grada Trebinja. Ovo je prva značajnija rekonstrukcija ovog objekta. Rekonstrukcija Doma zdravlja Trebinje počinje čim se završi postupak javne nabavke i neophodna papirologija. Sredstva u iznosu 75.000 maraka obezbeđena su kroz kapitalni grant grada Trebinja. Ukoliko vremenske prilike budu pogodovale izvođačima, nadležni očekuju da će kompletan posao biti završen za 2 do 3 mjeseca. Znači, bit će komplet promijenjeni otvori na prednjoj strani objekta, kao i izrada takozvane demit fasade. To je jako pozitivna stvar i na osnovu svega toga ostvarit ćemo velike uštede što u električnoj energiji, što u toplotnoj energiji. To je prevashodni cilj, međutim i još jedan cilj je tu koji smo željeli da postignemo, a to je da izgled javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Trebinje poprimi malo, ajde da kažem tako, modernije te neke obrise, s obzirom da je zgrada napravljena prije nekih sigurno 40 do 50 godina i od tada nisu bile nikakve ulaganja u rekonstrukciju što se tiče spoljnog izgleda zgrade. Naše kolege u bolnici ovdje pored će uskoro da pređu u svoj novi objekat, tako da smo mi nekako željeli da i našu ustanovu u kojoj mi ostajemo malo, da kažem, uredimo i da to izgleda ljepše za sve koji ovdje dolaze. S obzirom da je ova zdravstvena ustanova primarni nivo zdravstvene zaštite, ono što je najvažnije jeste da pacijenti neće trpjeti ni u jednom trenutku. Što se tiče organizacije ustanove, naravno da će biti potrebne određene mjere, da kažem tako, reorganizacije, ali to neće biti organizovano tako da pacijenti na bilo koji način trpe. Znači, sav posao će biti odrađen tako da pacijenti uopšte ne osjete to, osim naravno što će prilikom dolaska u ustanovu vidjeti da se radovi izvode, ali znači neće biti nikakvih ni pomjeranja, niti da kažem nekih radova koji će ići na štetu pacijenata i njihovog boravka u našoj ustanovi. Tokom aprila i maja izvršena je i zamjena otvora na zgradi u kojoj su smješteni dispanzer i higijensko-epidemiološka služba Doma zdravlja. S obzirom da se radi o objektu koji se nalazi na zaštićenoj listi kulturne baštine i koji je star više od jednog vijeka, morali su se ispoštovati svi propisi predviđeni prilikom adaptacije ovakvih objekata. Zbog toga nije izvršena kompletna rekonstrukcija, već samo ono što je bilo neophodno za funkcionisanje ovih službi.